A vodoizvorište Bolje Sestre godinama zbog nelegalne eksploatacije šljunka ima problem smanjene izdašnosti. Kako većina opština na Primorju dodatne količine vode dobija upravo sa tog izvora, pitanje je da li će biti dovoljno vode tokom ljeta. Naši sagovornici kažu da je još uvijek rano govoriti o tačnim prognozama, kao i da dosta zavisi od hidrološke situacije. Opštine na Primorju, osim snabdijevanja s lokalnih vodoizvorišta, vodu dobijaju od regionalnog vodovoda. Međutim, zbog smanjene izdašnosti vodoizvorišta Bolje Sestre, godinama se strahuje da česme ne presuše. Svi znamo da je zbog nelegalne eksploatacije pijeska i šljunka u koritu rijeke Morače došlo do drastičnog pada izvorišta Bolje Sestre, gdje smo u 2010. godini imali oko 2600 litara u sekundi, a posljednje mjerenje koje smo radili, a to je 2022. godine u avgustu mjesecu, je 265 litara u sekundi. No i pored toga, od 2010. do danas, svake godine regionalni vodovod uspio je da obezbijedi dovoljne količine vode za primorske opštine. Da će to biti slučaj i ove, vjeruju i u opštini Budva. Mi zaista niti planiramo, niti očekujemo bilo kakve restrikcije ili nedostatke količina koje nam dopremaju iz regionalnog vodovoda, a stoji činjenica da mi imamo već godinama potpisane ugovore koji tačno preciziraju određene količine vode koje su potrebne za vodosnabdijevanje kompletno Budve od Buljarice do Jaza. Nedavno je u crnogorskoj prijestolnici turizma prekinuto vodosnabdijevanje zbog radova, pa su 2 dana bili bez vode. Iskustvo koje ih je podučilo da o restrikcijama ne razmišljaju. Morate da se pripremite, higijenski je skoro nemoguće raditi, morate da toalete zatvorite za posjetioce, pravite neke zalihe vode za čišćenje, za higijenu, nekako se snalazite za kafu, imate neke kapsule pa neke kanistere vode, ali to je sve toliko komplikovano, malte ne se vraćamo u srednji vijek. A još je rano govoriti da li će faliti vode na crnogorskom Primorju. Prije svega jer mnogo toga zavisi od meteoroloških prilika. Ako bi došlo do nekih suša i opada na vodoizvorištima, da bi možda moglo da dođe do slabijeg snabdijevanja ili možda, ne daj Bože, novih nekih restrikcija, mi u tom pogledu zaista ne razmišljamo i to bi bila jedna zaista neočekivana situacija. Posljednjih 5 godina su uvijek kritične godine kada je u pitanje vodosnabdijevanja Crnogorskog Primorja u toku ljetnih mjeseci, konkretno u toku avgusta mjeseca. A meteorolozi još ne mogu da daju prognoze za ljeto. Ono što je sigurno je da bi na izdašnost vodoizvorišta Bolje Sestre pozitivno moglo da utiče ako se konačno stane na kraj nelegalnoj eksploataciji šljunka.